Naša sugrađanka Tatjana Radosavović imala je negativno iskustvo sa MMR vakcinom. Smatra da je upravo ona uzrok neželjenih reakcija kod njenog djeteta. Poslije 2 sedmice primanja vakcine javile su se reakcije. Završili smo u bolnici. Koliko god ljekara da je bilo, svaki rekao svoju dijagnozu. Jedina doktorka koja je meni lično rekla, prijatelji smo, moguća je reakcija od MMR vakcine. To je jedini ljekar koji je rekao. Dakle, što se tiče vakcine, ja se plašim samog sadržaja vakcine i put koji pređe ta vakcina dok dođe do našeg djeteta. Načina davanja vakcine, jer kao zdravstveni radnik upućena sam i znam koji je proces davanja vakcine, koji proces treba proći to dok dođe do djeteta, način davanja. Radosavović napominje da ona kao zdravstveni radnik nije protiv vakcinacije, ali da bi trebalo biti obazriv. Naše iskustvo sa MMR vakcinom je jako loše, ali ja i dalje stojim iza toga da djeca trebaju primati vakcinu, ali u određenom periodu i trebaju provjeriti svoje nalaze, svoje zdravstveno stanje, pa onda se odlučiti za vakcinaciju. Pedijatar Nebojša Kavarić ipak smatra da je MMR vakcina u potpunosti bezbjedna. Udio nevakcinisane i protiv morbila nezaštićene djece predškolskog uzrasta u Crnoj Gori procijenjen je na preko 30% ili preko 15.000 djece. Samo da kažem da je jedna generacija djece, kohorta novorođenih, nešto ispod 7.000. Znači to su praktično 2 generacije novorođene djece u Crnoj Gori. Tako da broj od 15.000 potencijalnih kandidata za infekciju u epidemiji, ne dao Bog, morbila u ovom trenutku bi bila više nego tragična situacija za crnogorsko društvo ukupno, za zdravstveni sistem, a najtragičnija za roditelje. Morbile ne štede zdravu nevakcinisanu djecu i, nažalost, ono što je najubjedljivije, smrtni ishodi nijesu rijetki, napominje Kavarić. Na 1000 novoinficirane, zdrave, a nevakcinisane djece, obično imali smo u prošlosti 2 do 3 smrtna slučaja. U zadnjoj epidemiji u Rumuniji bilo je 6.000. Nije teško preračunati, 15.000, 15 puta eventualno 6 umrlih, to je blizu 90 mališana zdravih nevakcinisanih koji bi bile potencijalne žrtve sa smrtnim ishodom u budućoj epidemiji i morbila. Komentarišući eventualni sudar 2 epidemije, aktuelne koronavirusa i malih boginja, Kavarić navodi da bi zdravstveni sistem bilo koje države to teško podnio. Trebalo bi upravo da se obrnu to ovdje događa, da zbog pojačanog straha od COVID-a, od gripa, od morbila, imamo rast devakcinacije. I kad je u pitanju COVID, u opštoj populaciji pa i dječjo, i kad su u pitanju morbili, i kad je u pitanju nadolažeći grip koji treba da dođe krajem oktobra. Znači, trebalo bi obrnuto bude da taj strah proizvede pojačanu brigu roditelja, jer oni mogu sačuvati i spasti svoju djecu, prije svega roditeljskom ljubavlju i vakcinacijom. Kavarić na ovo kaže da se on ipak bavi samo onim što je nauka dokazala. Apeluje na sve roditelje da ipak vakcinišu djecu MMR vakcinom.